Prošle godine smo imali akciju pomaganja vršnjačke pomoći. Sudjelovalo nas je 22 koji smo pomagali i ostalim učenicima koji nisu bili u određenim predmetima dobri, kojima je išlo malo lošije, smo im pomagali, te smo vidjeli kasnije rezultate da su popravili ocjene i poboljšali su se. Važno je volontirati jer kada pomognete nekom imate taj nekakav osjećaj da ste napravili nešto dobro i ispunjeni ste srećom.